الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا، ليُنذر من كان حيا ويحق القول على القوم الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite nikako osim kao muslimani. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَقُولُ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Ovi koji vjerujete, bojite se Allaha i neka svaki čovjek pogleda šta je pripremio za sutra, istinu je rekao uzvišeni Allah. Sva hvala pripada Allah uzvišenom, neka mu je neizmjerna hvala svim blagodatima koje podari ljudskom rodu. Koga Allah uputi na pravi put, nikoga ne može odvesti u zabludu. Koga Allah ostavi u zabludi, nikomu ne može ukazati na pravi put. Neka mu je neizmjerna hvala što posla Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da izbavi čovječanstvo iz tmine na pravi put, iz tmine na svjetlo. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika, Allahovog miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. Poštovana braćo, svjedoci smo brzine protoka vremena i kao da je jučer bilo kada je bio prvi dan Ramazana, već evo danas ostalo još svega dva dana mjeseca Ramazana. Vjerovatno je to ono što se kaže da sve što je lijepo brzo prolazi, i ovaj Ramazan i svaki Ramazan je za vjernika nešto novo. Vrijeme kada vjernik uživa u ibadetima, vrijeme koje je, braćo, najbolje. A najbolje vrijeme, brate dragi, jeste kada se osamiš sa Allahom i kada se Allahu obraćaš i kada osjećaš slast te veze sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Mi često, kada se osamimo sa Allahom, vidimo, braćo, koliko smo nejaki. Tada čovjek osjeti svoju nemoć, osjeti svoju slabost, osjeti da je ovaj dunjaluk prolazan. I mi često, braćo, kada čujemo, začudimo se kada neko kaže umro taj i taj, pa se mi kao začudimo kako umro, a nema, braćo, ništa da se čudimo. I mi ćemo jednoga dana, svako od nas će otići sa ovoga svijeta. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je posebno, braćo, ovih zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana provodio i osamljivao se sa Allahom. Provodio u ibadetu, učenju Kur'ana, dobrovoljnim namazima, zikru, spominjanju Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je jako pojačao zadnjih 10 noći mjeseca Ramazana. I mi, braćo, imamo još 2 noći od mjeseca Ramazana u kojima treba da se ugledamo na poslanika i na generacije prije nas, kako su oni provodili ove dakle noći. Poslanik bi budio svoju porodicu i podsticao bi na ibadet, na zikr, na dobrovoljni namaz.
Ovo su braćo noći koje Allah Dželešanuhu spominje u suri Kadr. I Allah spominje kadarsku noć, da je bolja od 1000 mjeseci. I to je prilika koju vjernik ne bi smio nikako da propusti, da se obratiš Allahu, da mu doviš za hajr ovoga i budućega svijeta. A imamo onu dobu, braćo, koju je poslanik naučio svoga Amidžu Abasa. Kada je Abas mislio da se poslanik štali sa njim, kada je poslanik rekao Ibn Abasu, odnosno Abasu Amidži svome, kaže, moli Allaha za afije. Pa je Abas pomislio da je to zdravlje. Kaže, Allahu poslaniče, svi mi to molimo za zdravlje. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ne, afije je nešto obuhvatnije od toga. To je hajir u svemu. To je da osjećaš zadovoljstvo u onome što imaš. Da si rahat, da si zadovoljan, da si srećan i da, što bi naš narod rekao, da ti vlada hušnutluk, smirenost. Pa je tada Abbas shvatio koja je veličina i vrijednost toga što mu je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao. U suri Kadr Allah dželešanu spominje, braćo, da je njoj objavljen Kur'an. I mi, braćo, vidimo da sve što se veže za Kur'an je odabrano. Kur'an je objavljen u kadarskoj noći, pa je ta noć najodabranija. Kur'an je objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, pa je on najodabraniji poslanik. Kur'an je došao preko meleka Džebraila, pa je melek Džebrail najodabraniji poslanik. Sve što se veže, braćo, za Kur'an je najodabranije. I ako hoćeš da si jedan od onih koje Allah voli, moraš, brate, da učiš Kur'an i da učiš Kur'an sa razmišljanjem. Jer oni koji uče Kur'an, sijeju stanovnicima nebesa, njihove kuće, sijeju stanovnicima nebesa. I ashabi su Kur'an shvatali kao pisma koja im dolaze od Allaha. I tako su pristupali Kur'anu. Svaki ajet, svaka sura koja bi došla Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, oni bi to shvatali da su jednostavno to pisma koja im Allah uzvišeni, dakle, šalje. Trebamo, braćo, obratiti pažnju kada je u pitanju upućivanja Allahu dove u ovim noćima. Imamo u suri Enbija tri situacije koje Allah Dželešanuhu opisuje i tamo kaže festeđebnale, pa smo mu se odazvali. Kome se to Allah odazvao? Odazvao se onim poslanicima koji su mu uputili sljedeće dove. Ejub, alejhisselam, kada je bio u bolesti, uputio je Allahu sedeću dovu, pa je Allah rekao, feste džebnale, mi smo mu se odazvali. Koja je to dova? Rabbi inni mesenije durva ente arhamu rahimin. Allah, mene je zadesila kušnja, a ti si od milostiviji najmilostiviji. Dakle, kada se Allahu obratiš sa ovim njegovim imenom Arhamu Rahimim, ili kažeš Ja Rahim, Ja Rahim, feste džebnale, mi smo mu se odazvali. Allah se na ovu dobu, braće, odaziva. I čovjek kada je u bezizlaznoj situaciji i kada se skrušeno i žarko i jako obraća Allah, sigurno će mu Allah se odazvati. Zatim dova Junusa, alejhisselama, kada je bio u ribi. La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu minaz zalimin. Ovu dovu je izgovorio Junus alejhisselam. Feste džebnale. Pa smo mu se mi odazvali, kaže Allah uzvišeni. I Zekerija, kada je ostao bez poroda,
Pa kada je Allaha zamolio da mu podari porod, kaže: Rabbi la tedirni ferda, gospodaru, nemoj me ostaviti samog. Zekerija je molio Allaha: gospodaru, nemoj me ostaviti samog. Wa anta khayrul varithin, a ti si jedini vječan. Na ovaj način, ako se obratiš Allahu, fastajabna lek. Allah će ti se sigurno, dakle, odazvati. U ovim noćima, braćo, još ove dvije noći mjeseca Ramazana, što više zikrimo, i mi, braćo, treba da imamo, ne mora, nećeš biti pitan što nisi znao na pamet pola Kur'ana, što nisi znao na pamet, ne znam, duže ove sure, nećeš za to biti kažnjen. Ali svako od nas, braćo, može da ima svoje određene zikrove, pa i najmanje sure da sprovodiš, ali svakoga dana da sprovodiš to, da učiš bar 10 puta suru Kul huvallah, da izgovoriš 100 puta estagfirullah, da izgovoriš 100 puta subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa azim. Ogromna je vrijednost, braćo, ovih stvari i ovih zikrova. To može svako od nas i trebaš svakoga dana, kaže, kada je upitan Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od jednog ashaba, kaže: poslaniče, kad poduči me nečemu što ću moći da sprovodim, što nije mnogo teško, a što će mi biti dovoljno. Pa mu je poslanik rekao: neka tvoj jezik bude vlažan od zikra. Neka tvoj jezik bude vlažan od zikra. Da non stop zikriš, da spominješ Allaha, da si u vezi sa Allahom. Samo ako budeš za 10 puta proučeno ihlas, Allah će ti se graditi kuću u dženetu. Kaže jedan od ashaba, je Allah ga je zavolio zato što je volio da uči suru Kul huvallah. I u ovoj suri, braćo, se nalazi Allahovo najveće ime. O tome smo govorili kada je jedan od ljudi kraj poslanika proučio: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Poslanik, šta mu je poslanik rekao nove riječi? Tako mi Allah, izgovorio si riječi u kojima se nalazi Allahovo najveće ime. Kada se obratiš time Allahu, sigurno će ti se Allah odazvati. Kada se ovom domom obratiš Allah, sigurno će ti se Allah odazvati. Zatim, za svaku izgovoru subhanallah razim wa bihamdi, imaćeš zasađenu palmu u džennetu. Onaj ko 100 puta izgovori subhanallah wa bihamdi, subhanallah razim, bit će mu oprošteni grijesi, makar i imao koliko morske pjene. Koji izgovori la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko ove riječi izgovori 100 puta dnevno, bit će mu upisano 100 dobrih djela i obrisano 100 hrđavi, imaće nagradu kao da je oslobodio 10 robova. I toga dana će biti zaštićen od uticaja šeitana. To su, braćo, zikrovi. A najbolji zikr jeste izgovaranje, kako kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jeste izgovaranje riječi la ilaha illallah. Izgovaranje šehadeta. Zatim, riječi koje su vrednije od dunjaluka i od svega što je na dunjaluku: subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wa Allahu akbar. Te riječi su, kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vrednije, dakle, od cijeloga dunjaluka. Ono što čovjek, kako čovjek, braćo, živi, tako će i da umre. Čime si zaokupljen na samrti, tako ćeš da prođeš. Ima oni, braćo, koji na samrti, umjesto da izgovaraju šehade, da spominju Allah, oni spominju nešto drugo. Onaj ko sluša muziku, brate, on pokazuje sa kime se druži i koga voli. Onaj ko je zaokupljen samo trgovinom, zaboravio na Allaha, ne pada mu na pamet za namaz. To je dokaz koga on voli. Onaj ko spominje Allaha non stop,
to je dokaz koga on voli. Voli Allah. I na samrti će, onako kaže poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, na samrti čovjek će proći onako, čovjek će proći. Ovo su dani kada mi muslimani očekujemo bajra i radujemo se na bajra, ne zbog toga što ćemo se lijepo obući i zbog toga što ćemo, ne znam, već zbog bajra za muslimana je kada se svaki dan za muslimana je bajra onaj dan u kome učiniš hajr. Bajram je za muslimana kada si pokoran Allahu i kada u tome danu učiniš nešto od ibadeta. Također, braćo, ovo su dani kada muslimani imaju običaj da izdvajaju zekijat i sadakatul fitr. I mi, braćo, dobro znamo ko je bio i ko je ostao garant opstanka ovog naroda na ovim prostorima. To je zasigurno, braćo, islamska zajednica, zajednica naših očeva, djedova, pradjedova. To je islamska zajednica, braćo, i ona je zasigurno garant opstanka ovog naroda. I mi, braćo, kao islamska zajednica i kao narod smo nejaki, nismo poput država koje su jake, poput Pakistana, Saudijske Arabije, Turske i drugih islamskih država koje, braćo, imaju svoja ministarstva, vakufa i odatle se finansiraju svi projekti muslimana i islamske zajednice. Mi to ovdje nemamo. I zato, braćo, prvenstveno trebamo svoja sredstva koja smo namijetili za zekijat i sadakatul fitr usmeriti na tu adresu, jer je to zasigurno, zasigurno ispravno i najispravnije. Nemojmo se, braćo, povoditi za određenim riječima pojedinaca, pojedinih organizacija koje se pojavljuju i koje jednostavno su interesne organizacije i pojavljuju se baš onda kada treba da se skrnavi nešto kada je u pitanju islamska zajednica. Nemojmo vraćati puno pažnje na to. Ja imam običaj, i to sam za vrijeme teravija navodio primjer, oca i sina koji su putovali i sa sobom su imali jednog magarca. I iz ovog primjera vidimo, braćo, da ne treba čovjek puno da obraća pažnju na određene komentare određenih pojedinaca, već jednostavno rekao Allah, rekao poslanik. To je ono što je pravilo za nas, kada čuješ rekao Allah, rekao poslanik. Kaže, ovaj sin i otac su putovali i kaže, prvo je otac rekao sinu da on uzjaše na magarca. Tako su putovali i video ih je narod. Pa je neko od naroda prokomentarisao, kaže, gle, ovog mladića, on jaše, a otca ostavio da peške ide. Pa je sin i otac, to su čuli, kaže, babo, vidi šta pričaju. Kaže, da ja siđem, a ti da jašeš. Pa je, kaže, tako su uradili. Sin je sišao, uzeo magarca, peške, a otac jao. Pa je narod to vidio, pa su ponovo neki pojedinci komentarisali, kako ga nije sram. On kaže, jaše, a ono dijete veselo se muči i ide peške. Pa su, kaže, otac i sin, ponovo vidiš, kaže, šta pričaju. Ponovo, kaže, nije dobro. Pa su se dogovorili, kaže, šta ćemo, babo? Kaže, obojica ćemo sad, idemo peške. Kraj magarca. Pa su tako učinili. Peške, otac, sin i magarca. Pa ih je narod vidio i ponovo su neki dali komentar. Jesu, kaže, ova dvojica, šta li je njima? Kaže, umjesto da jašu novog magarca, oni idu, kaže, peške, svi trojica peške. Pa su, kaže, otac, sin, kaže, babu, ponovo ne valja, ponovo nije dobro. Šta ćemo sad? Kaže, jašemo obojica. Pa su obojica uđahali na magarca, pa je narod vidio, pa su ponovo pojedinci komentarisali, ono, veselo, magare, upropastiše ga.
obojica, kaže, ja što nam omagare. Zato, braćo, najbitnije nama da slušamo, rekao Allah, rekao poslani. Sve ostalo je da krene. Molim Allah da nas uputi na pravi put. Molimo njega uzvišeno da očisti naše srce. Molimo njega uzvišeno da nas uvede u džennet. U društvu poslanika, šehida i dobrih Allahovi robova. Allah, hasim, Allah, kjer fika, divan je to društvo. Ala ina asana, kirama, obrgani dam, kiramu Allah, maliki, ila azizin, alam. كما قال الله تعالى وتبارك في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام